O ja. Ko ima jaja i muda maže. Sad ćemo vidjeti šta ste jučer, ali danas je ponedjeljak, jučer je nedjelja bila. Da vidimo jeste radili šta vam. Kakav vam je ajalajstum bio. Da vidimo jeste nedjeljom išta radili. Pa jeste mašama, dobro je. Dobro ste, znači i nedjeljom radite. A neko neki ljudi. Dobro, hvala Bog, dobro. Dobro, počeli ste i za već farbana jaja, dobro, trenirajte još. Rekao sam odmah sad za Ostern, za Uskrs odmah ofarbajte jaja i izbacite da ne moram ja farbati još. Imate tam salate, svega. Dobro, počeli ste. Biće to dobro ako ovdje. Samo naprijed. Dobro, odradili ste sve u nedjelju kako treba. Svaka vam čast. Bolje se držite dogovora nego neki ljudi, a boga mi i žene.